U subotu 21. oktobra u opštoj bolnici Studenica uređeno je 82 ultrazvučna pregleda štitne žlezde, u nedelju 80. Ostalo je još 61 pacijent kome će tokom ove nedelje biti urađeni pregledi, što je ukupno 223 pacijenta, rekao je direktor bolnice dr. Mrvić, sumirajući rezultate preventivnih pregleda koji su organizovani proteklog vikenda. Što se tiče pozitivnih nalaza na ultrazvučnom pregledu, je negde oko 40% bilo pozitivnih nalaza, što je veliki broj i opravdava zašto smo radili ove preventivne preglede. Hormone štitne žlezde uradili smo 48 u subotu i 34 u nedelju i tu je ukupno bilo 19 pozitivnih nalaza, to je negde oko 23% pozitivnih nalaza. Kad sve saberemo, znači negde oko svaki četvrti do peti pacijent ima pozitivni nalaz i na ultrazvuku štitne žlezde i laboratorijskih nalaza. To je, kažem, veliki broj, svaki četvrti do peti pacijent. Prema tome, ja molim i sugrađane da kad osete bilo kakve probleme i ne samo bol u predelu štitne žlezde, on se javlja zadnji, tipa preznojavanja, tipa neke melanholije, neraspoloženosti, depresije itd., poremećaja u ciklusu kod žena itd. Znači, javite se vašem lekaru da se odradi ultrazvuk i hormoni štitne žlezde da bi mogli da dijagnostikujemo kakav je to poremećaj i šta treba dalje raditi. Uz ove preglede urađeno je i 188 laboratorijskih analiza pacijenata iz Vrnjačke Banje, što je izuzetno veliki broj, kaže dr. Mrvić i dodaje da je proteklog vikenda među pacijentima bilo i mlađe populacije. Najverovatnije će se preventivni pregledi nastaviti i sledećeg vikenda, ali za koju oblast se još uvek ne zna, jer se očekuju uputstva Ministarstva zdravlja.